Nemačka kompanija Lidl počela je sa gradnjom potrebne infrastrukture i pripremom zemljišta za izgradnju objekta u četvrtoj industrijskoj zoni u opštini Stara Pazova. Početak radova na izgradnji objekta velikog distributivnog centra površine od oko 60.000 metara kvadratnih očekuje se u martu sljedeće godine. Lidl znamo da u martu kreće, mislim naravno kako budu vremenski uslovi dozvoli, izgradnju svog objekta, odnosno velikog distributivnog centra od 50-60 hiljada kvadratnih metara sa upravnom zgradom i zaista uvijek s ponosom ističem da će sedište Lidla biti u Staroj Pazovi, što je zaista jedna velika nemačka kompanija. Eto, uspjeli smo da svoju firmu faktički smesti u Staru Pazu. U četvrtoj industrijskoj zoni nalaze se i objekti renomiranih evropskih kompanija IMAX, Volvo i Deleuze, što pomaže pri odluci drugih stranih investitora da svoj kapital ulože i da počnu poslovanje u opštini Stara Pazova. Sve te kompanije velike evropske su nama velika reklama u EU. Ja sam već više puta rekao da bolja reklama nama ne treba, zato što evo, tu je Schenker kod IMAX-a, velika nemačka kompanija, da je nemačka država većinski vlasnik. Tako da te kompanije naravno nama puno znače, jer prosto kada oni svoja iskustva sa nama koja su imali u ovom periodu od kad sarađujemo, prenesu drugim kompanijama, sve veći broj zainteresovanih stranih kompanija zapadnoevropskih koji žele da dođu u Staru Pazu. Otvaranjem distributivnog centra kompanije Lidl, gdje će biti zaposleno oko 600 radnika, te realizacijom i drugih planiranih investicija, sljedeće godine će posao dobiti oko 1000 nezaposlenih lica sa teritorije opštine Stara Pazova.